Psalam 149. Pojte Gospodu pjesmu novu, hvala da mu je na saboru svetih. Neka se veseli Izrael o stvoritelju svom, sinovi sionski nek se raduju o caru svom. Neka hvale ime njegovo poklikujući, u bubanj i gusle neka mu udaraju. Jer je mio Gospodu narod njegov, ukrašava smjerne spasavajućih. Nek se vesele sveci u slavi i nek se raduju na posteljama svojim. Slava je Božija u ustima njihovim i mač s obje strane oštar u ruci njihovoj, da se osvete narodima i pokaraju plemena, da svežu careve njihove u lance i vlastelu njihovu u okove gvozdene i izvrše na njima napisani sud. Ova je čast svima svecima njegovim. Aleluja.